Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite OBN Info. Ovo su vijesti dana. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o zahtjevu za reviziju tužbe Bosne i Hercegovine protiv Srbije. SNSD zalaže se za napuštanje državnih institucija, dok Savez za promjene iskazuje protivljenje i zalaže se za jedinstvo. SDA pozvala sve u Bosni i Hercegovini da prestanu sa politizacijom revizije. I dalje nepoznanica šta piše u pismu Međunarodnog suda pravde članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Čović pismo okarakterisao kao najveći šamar Bosni i Hercegovini. Na ročištu sudu Bosne i Hercegovine Dragan Vikić i drugi se izjasnili da nisu krivi. U Banja Luci je održana posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj se razmatrala informacija o zahtjevu za reviziju presude Međunarodnog suda pravde po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Kako je to ranije bilo i najavljeno, na početku sjednice prisutnima se obratio Milorad Dodik, predsjednik RS-a. Dodik je ocijenio da revizija nema legitimitet, te je pozvao na srpsko jedinstvo, očuvanje ustava i Dejtonskog sporazuma. Mi moramo da reagujemo na način da jednostavno kažemo da su u akcije Bošnjaka u političkom smislu današnje prihvatljive, da lažni multietičnost i multikulturalizam koji nam ovdje predstavlja u ovoj zemlji, koja pokušava da bude osnova za strance da djeluju, apsolutno nije zaživio u praksi i da u praksi pokušava da se nametne majorizacija od strane bošnjačkog naroda na svim političkim pitanjima, a u zadnje vrijeme i na ovom pitanju predstavljanja Bosne i Hercegovine. U svom obraćanju predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić je još jednom ponovio da ovdje nije stvar u reviziji, nego u paralelizmu, institucijama i načinu odlučivanja. Kazao je da je svim ambasadorima, odnosno predstavnicima Vijeća za provedbu mira u odvojenim susretima, skretao pažnju na paralelne strukture, ne pominjući pri tome direktno riječ revizija. Ivanić je rekao i da je odlučio da ministar vanjskih poslova lično odnese njegovo pismo u Hag, jer diplomatskim predstavništvima ne vjeruje. Poruke pisma bit će jasne, da svi moji pokušaji institucionalnog djelovanja propali i da je sud dobio privatni zahtjev neformalne grupe ljudi koja je unutar zvaničnih institucija napravila svoju paralelnu strukturu koja je jednonacionalna, odnosno etnički čista. Na saradnju svih Srba, ali očuvanje Dejtona koji garantuje postojanje RS-a, pozvao je Mladen Bosić, poslanik u državnom parlamentu. Jedinstvo je saradnja i dogovor, precizirao je Bosić. Ovdje se postavlja pitanje šta je Srbima Dejton i šta je Republici Srpskoj Dejtonski sporazum. Da li Republika Srpska i Srbi treba da brane Dejtonski sporazum i ovo što su dobili Dejtonskim sporazumom, a napominjem vas da su dobili legitimitet postojanja Republike Srpske, da su dobili mehanizme kojim u zajedničkim institucijama mogu da blokiraju odluke koje su protiv njihovog interesa, ili naš interes nije više postojanje Dejtona i rušenje ovog sadašnjeg stanja. Napominjući da se nikada nisu usvojile rezolucije o genocidu, da su u ovoj skupštini nagrađivani i revitalizirani ratni zločinci, da se nikada nisu osudili i priznani počinjeni zločini, poslanik koalicije Domovina Nedim Čivić prije napuštanja sjednice još jednom je kazao da se žrtve na ovaj način vrijeđaju. Ovo za nas predstavlja ucjenjivanje, ovo za nas i nama šalje jasnu poruku. I vidjeli smo iz istupa svih onih koji su bili i držali prethodne govore da se ovaj entitet izjednačava sa srpskim narodom u jednom momentu i nikada se nisu pomenula i prava druga dva konstitutivna naroda i nisu se uvažavali njihovi stavovi. Posebna sjednica sazvana je još prošle sedmice na zahtjev predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića.
A prije sjednice Narodne skupštine održana je i sjednica predsjedništva Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Odbacujući zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije, predsjednik stranke Milorad Dodik je kazao da SNSD traže da se putem institucija Bosne i Hercegovine uputi izvinjenje Republici Srbiji. Istakao je i da SNSD smatra da je neophodno uputiti objašnjenje svim relevantnim svjetskim faktorima o ovoj situaciji, kako je rekao Dodik, kršenja Dejtonskog sporazuma uz čije provođenje ostaje SNSD i odbacuju udare na RS. Upozoravamo da nema evropskog puta Bosne i Hercegovine bez mehanizma koordinacije, kazao između ostalog Dodik na preskonferenciji. SNSD traži da putem zajedničkih institucija se uputi izvinjenje državi Srbiji za ono što je urađeno, jer je Srbija dovedena u poziciju da lažnim optuživanjem mora da objašnjava svoju međunarodnu poziciju. Na jučerašnju izjavu predsjednika SDS-a Vukote Govedarice da SDS prekida svaki oblik saradnje sa bošnjačkim članom predsjedništva Bakirom Izetbegovićem, jer ga smatra odgovornim za institucionalnu krizu u Bosni i Hercegovini, danas su reagovali iz stranke Demokratske akcije. Ovu tvrdnju SDS-a odbacuju kao neozbiljnu. O svim pitanjima vezanima za aplikaciju konačnu odluku će donijeti Međunarodni sud pravde u Hagu. U tom kontekstu treba shvatiti pismo registrara suda upućeno članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Stoga SDA poziva sve u Bosni i Hercegovini da prestanu sa politizacijom ovog pitanja. Za SDA su neprihvatljivi i besmisleni pokušaji da se ova situacija koristi u svrhu bojkota ili smanjivanja radnog kapaciteta institucija Bosne i Hercegovine. Zato jučerašnju tvrdnju SDS-a o saradnji sa SDA uz prekid saradnje s predsjednikom SDA odlučno odbacujemo i smatramo je neozbiljnom. Nemoguće je sarađivati sa SDA, a da se ne sarađuje sa njenim predsjednikom. SDA smatra da postojeća parlamentarna većina na nivou Bosne i Hercegovine treba da funkcionira na osnovu principa sadržanih u sporazumu koji je potpisan 9. novembra 2014. godine. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović upriličio jutros tradicionalno druženje uz kafu s predstavnicima medija. Govorio je o trenutnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, reviziji presude, ali i pismima koje je Međunarodni sud pravde uputio članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Čović očekuje da pismo Međunarodnog suda pravde članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine stignu danas ili sutra. Kaže da ne zna sadržaj pisma, ali da osjeća da sud u Hagu traži izjašnjenje o reviziji presude. Ja sam uvjeren da mi na idućoj sjednici moramo imati zajednički stav, bez obzira kakav će biti ta zajednički stav. I da ga ovaj put moramo uskladiti između sebe, da ne bi otvarali pitanja evo, na način kako smo to sad radili, jer pravimo najvišu štetu ovoj instituciji tročanog predsjedništva Bosne i Hercegovine i da ću maksimalno doprinos ako treba sjediti 5 sati izvan svjetla javnosti u tim konsultacijama da nađemo to rješenje, da odajemo jednim glasom. Smatra da će se dolaskom pisama članovi predsjedništva hitno sastati i tražiti rješenja kako bi zaštitili Bosnu i Hercegovinu. Vjerojatno će tražiti očitovanje svakog člana predsjedništva o tom podnešenom zahtjevu za reviziju. To je na svoj vrstan način sazivanje neke sjednice predsjedništva i ja mislim da nema većeg šamara jednoj zemlji ili jednoj politici u Bosni i Hercegovini od takvog jednog čina, ne želeći umanjiti značaj Međunarodnog suda koji nam to šalje, ali činjenica da mi trebamo na taj način korespondirati i iznositi svoje stajališta najviše govori kako smo mi stvarno upali krizu svojom neodgovornošću i nedogovaranjem unutar Bosne i Hercegovine. Rekao je da su političke tenzije u državi zarobile izvršne vlasti u zemlji, ali izrazio uvjerenje da nema drugog rješenja nego da odmah svi zajedno počnu raditi. Podsjetio je da u posjetu Bosni i Hercegovini uskoro dolazi Federica Mogherini i da je neophodno pokazati opredjeljenost za evropski put.
Član predsjedništva Dragan Čović susreo se danas i sa Larsom Vigemarkom, šefom delegacije Evropske unije i specijalnim predstavnikom Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Čović je informisao Vigemarka o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, te istakao da je iznimno važno nastaviti sa aktivnostima euroatlantskih integracija u skladu s master planom predsjedništva Bosne i Hercegovine. Posebno se osvrnuo na važnost završetka i dostavljanja odgovora na upitnik Evropskoj komisiji u predviđenim rokovima, ali i efikasno provođenje svih vrsta reformi, uključujući političke te ekonomsko-socijalne reforme. Tokom susreta je bilo govora i o predstojećoj posjeti visoke predstavnice za vanjsku politiku i sigurnost Federike Mogherini Bosni i Hercegovini, saopćeno je danas iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. A vrijeme je za prvi ovosedmični Vox Populi. Mimo, izvoli. Zahvaljujem Rasne, poštovanje dragi gledalci, da je akademska zajednica u Bosni i Hercegovini sudjeći po sesijama Kluba intelektualaca Krug 99 došla do potpunog čorsokaka izgubljenosti, govori naredna priča. Naime, dok se zemlja nalazi u najvećoj krizi od rata na ovamo, dok puca sve po šavovima, intelektualci Kruga 99 jučer raspravljaju o položaju Palestinaca u Izraelu. Znamo svi šta Izrael radi napaćenom narodu Palestine, ali dragi intelektualci, kakav je to izbor za vašu sesiju? Da li je moguće da vi nemate ništa reći u ovoj situaciji nego se baviti Palestinom? Da vam možda neko javi kakva je situacija u Bosni i Hercegovini? Čisto, bar malo da se probudite, da znate šta se dešava. Ovako strašno. Prisjeti me, dragi čovjek, glumac Nermin Tulić, kako je to nekad, dok je, kako narod kaže, Bog hodao po zemlji ili kako se živjelo u prošlom životu. Ne samo jugoslovenski gigant, nego mnogo više od toga firma Energoinvest, je 1989. godine ostvario promet od 3,87 milijardi dolara, a čista zarada te godine bila je 580 miliona. Energoinvest je zapošljavao 54,7 hiljada ljudi. Čista zarada po zaposleniku iznosila je 10,5 hiljada dolara. Promet te 89. godine kao cijela Bosna i Hercegovina danas. Zamislite, molim vas, da mi slušamo nekakve basne o državi zapošljavanju stotina hiljada radnika. Da se naježiš u kakve smo mi ruke dospjeli. Ali ima nade, bar true nade, ali to pokazuju obični ljudi, sportisti koji pored jada i čemera u kojem bistvuje ta grana života u ovoj zemlji, potezima vraćaju nadu bolje sutra običnih ljudi, običnog čovjeka. Tako se političari ubiše da razdvoje sve što se razvojiti može na naše i njihove. Dvije priče o nekih 7 dana zorno pokazuju da se može. Ali da nam oni ne daju, priča prva. Košarkaški klub Jugokeja i uprava ekipe iz Aleksandrovca zahvaljuje se, citiram, dakle, svom rivalu u finalu kupa košarkaškom klubu Bosna Royal Jelly na sjajnom prijemu i velikodušnom gostoprimstvu. Ono što je obradovalo izabranike Dragana Bajića kao i cijeli stručni štab našeg tima jeste fair i korektno navijanje domaćih navijača, posebno aplauzi i ovacije pri uručenju pehara i medalja, stoji saopštenju kluba iz Aleksandrovca. Priča druga. Krupa na Vrbasu, malo mjesto nadomak Banja Luke, gdje su jučer prvenstveni susret Premijer lige Bosne i Hercegovine u fudbalu igrali domaća ekipa protiv Sarajevskog željezničara. Samo jedan dio saopštenja kluba sa Grbavice glasi: sve od dolaska na stadion, uvodnog govora zvaničnog spikera, u kojem je odano veliko priznanje željezničaru i navijačima plavih, pa do izbraćaja pljeskom nakon pobjede, vraća nadu ne samo u BH fudbal, nego i uopšte u život u našoj državi, stoji u saopštenju. Dvije divne priče. Daj malo više toga, ljudi moji. Vraćamo se Rasmu i Obje Ninfu. I mi se nadamo da će biti boljih priča. Bivši komandant specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, Dragan Vikić i bivši ministar unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, Jusuf Pušina, izjasnili su se u sudu Bosne i Hercegovine da nisu krivi za ratne zločine nad pripadnicima JNA u aprilu 1992. godine u Velikom parku u Sarajevu. Osim Vikića i Pušine, tužilaštvo Bosne i Hercegovine krajem decembra prošle godine podiglo je optužnicu i protiv Nermina Uzunovića i Mladena Čovčića. A suđenje u predmetu Dragan Vikić i drugi bit će zakazano u zakonski predviđenom roku, potvrdio je nakon ročišta Vikićev advokat Fahrija Karkin. Kaže da će odbrana svojim dokazima pobiti navode optužnice i dokazati nevinost optuženih. Proces u predmetu Dragan Vikić i drugi će prema riječima advokata Fahrije Karkina trajati duže, jer je potrebno saslušati desetine svjedoka i pregledati na hiljade materijalnih dokaza. Tvrdi, presuda će biti oslobađajuća. Vi sami znate da ja branim ovdje isključivo ratni zločin, kako je formiran ovaj sud
od 2003. Mogu vam reći da prvi put brani heroja. Ja sam njega znao, ali nisam znao. Danas se čitale generalije. Meni je bilo nezgodno. Nezgodno što sam došao u poziciju da branim takvog čovjeka. Na tome nije da očekujem. Tvrdim i garantujem da će biti oslobađajuća presuda. Novinarima se nakon ročišta obratio i treći optuženi u ovom predmetu, Nermin Uzunović, zvani Šok, ogorčen je postupkom za ratni zločin koji se vodi protiv njega. Na nekom se mora on pazi. Najgore što smo nas dvojica bijednika upleteni s ovim jačim ljudima. I sad kako god moramo biti osuđeni, moramo. Moramo zbog njih. Jer su oni prejaki za nas. I ne mora sad osloboditi njih, a i nas osloboditi. Ne može. On mora sud i mene i njih. Samo što meni interes stavlja druge stvari, njemu druge stvari. Njemu je odgovorno sa meni ubistva. A nije imalo ubistvo 8 ljudi. Nije to 8 rava da je čest gazio. To je 8 ljudi. Pred ulazom u sud Bosne i Hercegovine danas se u znak podrške Vikicu i Pušeni okupila grupa građana sa transparentima. I za kraj vremenu, sutra se u Hercegovini i na zapadu Bosne očekuje pretežno oblačno vrijeme, a u ostatku naše zemlje malo do umjereno oblačno. Jutarnje temperature od 3 do 9, na jugu i sjeverozapadu od 8 do 12, a dnevne do 20 stepeni. Pratili ste OBN Info, u nastavku OBN Sport i kolega Adis Hadžić. Hvala za pažnju i doviđenja.